požar u Kisaču. Vatra guta napušteni objekat, a vatrogasci se bore sa plamenom. Naime, veliki požar buknuo je danas popodne u naselju Kisač u Novom Sadu. Navodno, vatra je zahvatila veliki deo napuštenog objekta ekonomije. Načinjena je velika materijalna šteta. Za sad nema informacija o povređenima. Uzrok požara nije poznat. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.